Dobili smo zeleno svjetlo od Evropske unije za članstvo. U narednih 6 do 7 sedmica Evropska komisija će nam dostaviti nekoliko hiljada pitanja na koja će trebati odgovoriti u roku od 6 mjeseci. Kraj 2017. godine Bosna i Hercegovina bi mogla dočekati sa kandidatskim statusom. Radi se o historijskom danu, poručuje predsjedavajući Vijeća ministara. Potvrđena je evropska perspektiva naše zemlje i zvanični Brisel snažno je stao iza evropske opredjeljenosti Bosne i Hercegovine. Jasna i poruka, posebno mladim ljudima u našoj državi. Zato što pred Bosnom i Hercegovinom stoji vrlo jasna i vrlo prosperitetna, dinamizirana evropska perspektiva i konačno prepoznati su napori bosansko-hercegovačkih vlasti koje su svoje opredjeljenje iskazano otprilike prije 15 mjeseci da ćemo snažno raditi na putu evropskih integracija, jasno i pokazale i dokazale i taj proces je finaliziran današnjom odlukom. Evropski zvaničnici smatraju da se radi o dobrom trenutku. We have seen Bosnia and Herzegovina. Vidjeli smo da Bosna i Hercegovina vrijedno radi na jasno definiranim uvjetima. Slovačko predsjedništvo EU je zadovoljno i podržava Evropsku komisiju u narednim koracima. Prije početka zasjedanja Korčok je komentirao i utjecaj unutrašnjih političkih previranja u Bosni i Hercegovini na put ka Evropskoj uniji. Današnja odluka će ohrabriti sve u Bosni i Hercegovini da se fokusiraju na ono što je zaista važno. Bosna i Hercegovina će ipak prevladati europske snage i europska želja. Hrvatska je apsolutno uvijek pri usluzi na tom putu i bit će potpora. Europska budućnost Bosne i Hercegovine je potpuno nesporna i ovakva odluka nam daje dodatnu snagu da još aktivnije, dakle još konzistentnije, još istrajnije radimo na svim pitanjima evropskih integracija i sa njima svakako kauzalno povezanim pitanjima ekonomskog razvoja Bosne i Hercegovine. BiH se istinski vratila na evropske tračnice. Zvanični Brisel nas tretira kao državu koja kredibilno ispunjava svoje obaveze, poručio je državni premijer.